I to deklarativno, građansko listo Srbija podržava Beograd, to neće imati mnogo uticaja na krajnji rezultat, ja iskreno kažem i bez obzira što sam to stvarao. Pa ja mislim da građanska lista Srbija ima dobre preduslove, jer u građanskoj listi Srbija su okupljene razne stranke, znači moramo sebi dati bar mjesec dana da vidimo kako ljudi reaguju.